Aneli Jakmić prelazi od samog početka Elite kroz izuzetno turbulentan period, što zbog Asmina Durđića, što zbog veze sa Markom Njuševićem Janjušem. Međutim, izgleda da je posljednjih par dana izuzetno teško pada zbog Stanislava Krofaka. Bosanska starleta konstantno u toplo-hladnom odnosu sa bivšim košarkašima iz Bele kuće pokušava da u spoljnom svetu vodi ratove sa Asminom Durđićem i njegovom izabranicom Stanijom Doborević. Međutim, izgleda da Akmićevu još nešto kvari sreću. Sreća Maje Marinković. Naime, na društvenim mrežama osvanuje klip jedne od Instagram grupa koje verno prate bitisanje učesnika Elite. Na snimku se jasno vidi da Aneli roni gorke suze, a pravda ih nervozom zbog Stanije Dobrojević, Asminove buduće supruge. Ipak publika koja prati sva zbivanja i van imanje u Šimunovcima shvatila je da suze nisu zbog Stanije, nego njene dobre drugarice bivše velike ljubavi Marka Njuševića. Pritom kamera tačno zumira moment u kom Aneli čežnjivo gleda ka Stanislavu Krofoku, Majinom sadašnjim partnerom.